U toku je javni poziv za obuke na radnom mestu u Alatnici Krstić za zanimanje CNC operater. Imaće teorijsku i praktičnu nastavu uz mentore na radnom mestu gde će se savladavati kako da rukuju CNC mašinom, da različitim materijalima i tako dalje. Naravno, tokom cele obuke dobijaće naknadu, a nakon toga i dobijenog sertifikata mogućnost da ostanu da rade u toj firmi. Dakle, tri kandidata ćemo imati za ovu obuku i svakako pozivam mlade da dođu da se prijave kod nas u Job Info Centar svakog radnog dana od 9 do 2. Obuka će trajati 5 meseci. Prijavljivanje je do 15. avgusta putem maila, portala ili u Job Info Centru. Sve obuke u sklopu programa Znanjem do posla namenjene su mladima koji su nezaposleni i imaju od 18 do 30 godina, ali i starijima ukoliko su iz teže zapošljivih kategorija stanovništva. U toku je obuka koja se realizuje u Nišu. U firmi Photonoptronics u Nišu imamo obuku za rukovodca elementima, optičkim elementima, dakle to su 10 kandidata koji se trenutno obučavaju, tromesečna obuka, a nakon toga moram da se pohvalim da prvi put kad smo izvodili obuku, 6 njih je bilo na obuci i svih 6 je zapošljeno, a dobili smo neke informacije da će i ovog puta biti pa možda čak i svi zapošljeni nakon završetka obuke. Imate li u planu neke nove obuke u narednom periodu? Trenutno smo u pregovorima sa firmama u ugostiteljskom sektoru kao i u mašinskom sektoru. Ove godine realizovan je i javni poziv za šivače u firmi Macaron Moda. Obuku je uspešno završilo 14 od 19 polaznika, a 50% je zaposleno, kaže Cenić. Dodaje da se planiraju i nove obuke sa firmama iz ugostiteljskog sektora. Za 6 različite obuke završilo je više od 150 mladih u preko 20 firmi, a zapošljivost je 77%. Tokom leta rade se individualna karijerna savjetovanja, a sa praksom savjetovanja đaka u osnovnim i srednjim školama nastavljaju od naredne školske godine. Aktivnosti se realizuju na teritoriji okruga, ali i u Nišu, Niškoj Banji i Gadžinom Hanu.